Danas smo u znaku jezika koji nas spajaju. Sport jeste univerzalni jezik. Na telefonskoj vezi je gospođa Milka Milovanović-Minić, direktorka Ustanove za decu i mlade. Milka, pozivate nas na sportski dan, baš 26. septembra. Upravo tako, Ustanova za decu i mlade Sremčica 5. godinu za redom organizuje sportski dan, Sport za sve, koji okuplja korisnike iz 8 srodnih ustanova socijalne zaštite, rezidencijalnog tipa iz čitave Srbije. Ovaj sportski dan će se održati 26.9., to je 26. septembra, u petak sa početkom u 10 časova. Cilj nam je da pokažemo da sport ne poznaje granice i da osobe sa smetnjama u razvoju mogu dobiti jednake šanse da razvijaju sportski duh i da se takmiče ako ih u tome podržimo zajedno. To će biti najava za Trku mira. Upravo tako, ove godine naš sportski dan se povezuje sa manifestacijom Trka mira. Predviđen je raznovrstan program, između ostalog u okviru takmičarskog dela održat će se i revijalna utakmica koju će odigrati korisnici Ustanove za decu i mlade Sremčica sa nacionalnim timom Trke mira. Kasnije će se program nastaviti turnirom u fudbalu i košarci koji će okupiti ekipe 8 srodnih ustanova i na kraju završiti igrama bez granica, odnosno veselom olimpijadom. Pobednici će poruku mira poslati dalje i bit će naravno nagrađeni peharima i medaljama kao i knjigama koje poklanja izdavačka kuća Porta Libris. Tako da ima mnogo razloga da se družimo 26.9. u 10 časova u Ustanovi za decu i mlade Sremčica i da pokažemo da zajedno možemo da se razumemo bez obzira na sve prepreke koje postoje.